Dobroveče, počinju 24 sata. Ovo su naslovi dana. Premijer bi ponovo imenovao vršioca dužnosti direktora uprave policije Aleksandra Radovića, bez obzira na to da li je po zakonu. Spajić je uvjeren i u stabilnost vlade, iako ga je ministar unutrašnjih poslova tužio. Vlada će obavijestiti Evropsku komisiju da pojedina privremena mjerila za poglavlja 23 i 24 neće biti ispunjena u narednom periodu. Vrhovni sud ukinuo rješenje nižestepenih sudova u predmetu Dok Von. On za sad ostaje u Crnoj Gori. Izraelska vojska preuzela odgovornost za ubistvo 7 humanitarnih radnika nevladine organizacije Svjetska centralna kuhinja. U 24 sata o prvom koncertu fondacije Miloš Karadagić. Svjetski virtuoz na gitari Miloš Karadagić ima koncert u Matici Crnoj Gori sa mladim talentima, dobitnicima stipendije fondacije koja nosi njegovo ime. Predsjednik vlade Milojko Spajić kaže da bi opet učinio isto u slučaju imenovanja vršioca dužnosti direktora uprave policije. Tvrdi da je politička većina stabilna, da koalicioni sporazum ne trpi uprkos tužbi demokrata. Glas poslanice Maje Vukićević protiv prijema Kosova u Savjet Evrope nije želio da komentariše. Premijerski sat obilježio i slučaj Dok Von. Premijerski sat prve minute počeo je dobrim raspoloženjem. No, poslanici su se ubrzo vratili glavnim ulogama. Umjesto da direktno odgovori na pitanje opozicije da li će podnijeti ostavku ukoliko sud utvrdi da je vlada nezakonito imenovala VD direktora uprave policije Aleksandra Radovića, premijer kaže opet bi učinio isto. Želim da čuje cijela javnost i ovaj dom. Da se ponovi ista situacija, opet bih stao uz izbor najboljeg kandidata, kao i većina članova vlade koja me prije svega ovlastila da predložim kandidata i glasala za njegovo imenovanje. Tako da ste vi očigledno svjesno ušli u kršenje zakona i ušli svjesno u zonu krivične odgovornosti sa ovakvim postupanjem. Ono što dodatno zabrinjava jeste i činjenica da vi, predsjedniče vlade, ne marite mnogo za to. Apsolutno vas to ne zanima, pa vas je ministar unutrašnjih poslova, čini mi se da je presedan, nisam do sada imao prilike to da vidim, tužio. Odnosno tužio vladu u kojoj sjedite i vi i on. Ali tužba i neslaganje u vladi povodom izbora šefa policije, tvrdi Spajić, ne narušavaju odnose u vlasti. Parlamentarna većina je stabilna, donosi odluke, obezbjeđuje neophodne procese i što je najvažnije, stabilnija je nego sve prethodne. Glasanje poslanice Koalicije za budućnost Crne Gore Maje Vukićević protiv prijema Kosova u Savjet Evrope, predsjednik vlade, nije htio da komentariše. Uvjeren je da njen glas ne narušava koalicioni sporazum. Maju Vukićević ja nisam poslao. Maja Vukićević je izabrana za šeficu delegacije i ona je na tom komitetu, političkom komitetu u Parizu saopštila naš partijski stav. Taj partijski stav je poznat bio i gospodinu Spajiću i kolegama iz parlamentarne većine. Vi meni sad kažete da niste priznali Kosovo. Stavljajući potpis na taj sporazum, vi ste priznali međunarodno priznatu državu Kosovo. Poslanike vlasti, pored ostalog, interesovalo je i kada će vlada ozvaničiti odluku o dvojnom državljanstvu sa Srbijom. Skoro 300.000 državljana Crne Gore ima dvojno državljanstvo neke zemlje. A da trenutni zakonodavni okvir ne prepoznaje većinu njih na taj način stečenih državljanstava, vlada će na inicijativu Skupštine Crne Gore raditi na izradi zakonodavnog okvira kako bi se uspostavio sistem dvojnog državljanstva po ugledu na zemlje Evropske unije i po najvišim svjetskim standardima. Opozicija je podsjetila premijera na obećanja o punoj zaposlenosti i ukazala koliko građana čeka na birou rada. Trenutno je stopa nezaposlenosti 13,4%. 38.000 ljudi je zvanično na birou rada. Svi mi znamo da je mnogo više građanki i građana nezaposleno, jer sva istraživanja samo ko mladi pokazuju da je još na desetine i desetine hiljada mladih nezaposlenih.
Tema premijerskog sata bila je i afera Dok Won. Predsjednik vlade ostao je pri stavu da nije povezan sa kriptoprevarom vrijednom 40 milijardi dolara zbog koje je Dok Won uhapšen u Crnoj Gori. Premijer je povodom tog slučaja pozvao SDT da što prije utvrdi ko je umiješan u kreiranje afere nekoliko dana pred prošlogodišnje vanredne parlamentarne izbore. Dok Won će ostati u Crnoj Gori, Vrhovni sud ukinuo je rješenje o njegovom izručenju Južnoj Koreji. Predmet je vraćen Višem sudu na ponovno odlučivanje. Dok Wonovo izručenje zbog kriptoprevara vrijednih oko 40 milijardi dolara od Crne Gore traže Južna Koreja i Sjedinjene Američke Države. U obrazloženju Vrhovnog suda navodi se da, s obzirom na to da dvije države traže izručenje, obaveza suda je da u skladu sa ovlašćenjima utvrdi da li su ispunjeni zakonski uslovi za izručenje u odnosu na svaku zamolnicu ponaosob. Dodaje se da nakon toga nadležni ministar, a ne sud, odlučuje o dozvoli i redu prvenstva izručenja. Dok Won je uhapšen 23. marta na podgoričkom aerodromu kada je falsifikovanim pasošem pokušao da odleti ka Dubaju, zbog čega je osuđen na 4 mjeseca zatvora, nakon čega je smješten u prihvatilište za strance u blizini Podgorice gdje čeka odluku o ekstradiciji. Oglasilo se Ministarstvo pravde koje pozdravlja odluku Vrhovnog suda u slučaju Dok Won, navode da ta odluka potvrđuje da je s pravne strane stav Ministarstva pravde bio ispravan. Crna Gora ipak neće u predviđenom roku ispuniti sve što se od nje očekuje u privremenim mjerilima iz poglavlja 23 i 24. O tome će Ministarstvo evropskih poslova u ponedjeljak obavijestiti Evropsku komisiju. To je na kontrolnom saslušanju pred Odborom za evropske integracije kazala ministarka Mejda Gorčević, koja ipak vjeruje da probijanje roka neće uticati na dobijanje IBAR-a u junu. Koliko je vlada radila na pravosuđu, temeljnim pravima, pravdi, slobodi i bezbjernosti, bila je tema Odbora za evropske integracije. Kako kaže resorna ministarka, rade na izmjeni člana Ustava kojim se predviđa da ministar pravde ne treba da bude član sudskog savjeta, izboru predsjednika Vrhovnog suda te zakonu o finansiranju političkih partija. Nekih od zaključaka iz privremenih mjerila za koje smatramo da neće biti ispunjene, a o tome ćemo već 8. aprila obavijestiti Evropsku komisiju, pošto ovih dana već i pripremamo zaključak tokom vikenda, kako bismo obrazložili zašto ta privremena mjerila neće biti ispunjena u potpunosti, sa jasnim planom kada, kako i na koji način ćemo se odnositi prema njima u sljedećem narednom vremenskom periodu. Tako su od Evropske i Venecijanske komisije zatražili mišljenje na pripremljen set medijskih i zakona iz oblasti pravosuđa. Što se tiče vlade, ne postoji zabrinutost u dijelu ispunjavanja naših obaveza kada je dobijanje IBAR-a u pitanju. Postoji politička volja koju vidim da postoji konstruktivan odnos u parlamentu. Ja sam sigurna da i nakon dobijanja pozitivnih mišljenja od strane Evropske komisije, da će i ovi zakoni koji su već sada su u fazi nacrta i iščekivanja, neki u fazi nacrta, neki iščekivanja pozitivnih mišljenja od strane Evropske komisije, na kraju biti u, da kažem, imati prioritet prilikom glasanja u samom parlamentu. Narativ da je IBAR zagarantovan nije u potpunosti dobar, stava je glavni pregovarač sa Evropskom unijom Predrag Zenović. No optimizam za dobijanje pozitivnih ocjena iz Brisela postoji. Ako sve bude išlo ovom dinamikom kojom ide do sada, gotovo da ne postoji privremeno mjerilo na koje Crna Gora nije odgovorila i u kojem nije napravila značajan iskorak. Na kontrolnom saslušanju riječi je bilo i o isključenju ministra pravde Andreja Milovića iz pokreta Evropa Sad. Odgovarajući na pitanje poslanice URA Ane Novaković-Đurović, Milović je kazao kako na polju evropskih integracija nije bilo teško napraviti progres nakon vlade Dritana Abazovića. Zato smo radoviđeni gosti u Briselu, za razliku od vas koji, ja mislim, niste od kad ste prestali da budete ministarka i kad ste prestali da budete dio vlade, vi i vaši partijski saborci, ne znam da li ima ko u Briselu da vas više primi. Ja sam ministar pravde države Crne Gore, radim za interese svih građana, ne radim za birače. Na odboru je saslušan i ministar unutrašnjih poslova koji je rekao da nesuglasice oko izbora vršioca dužnosti i direktora policije neće uticati na put Crne Gore u EU. Šta
Šta Crnu Goru čeka u izbornim reformama, jednom od preduslova na putu ka Evropskoj uniji, da li bi posljednje poruke iz vlade o neispunjenim obavezama mogle da znači negativan izvještaj koji se u junu očekuje 24 sata? Pored ostalog, pitamo Milicu Kovačević, programsku direktoricu Centra za demokratska istraživanja. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Pa da krenemo od ovih posljednjih poruka koje smo malo čas čuli. Dakle, zasjedao je odbor za evropske integracije. Čuli smo da vlada će obavijestiti Evropsku komisiju da pojedina privremena mjerila iz tih poglavlja 23 i 24 neće biti ispunjena kao što se to očekivalo. Ali također u vladi očekuju da će taj IBAR biti pozitivan. Da li se s pravom nadaju tome ili ipak ne? Pa, na jednoj strani zaista svjedočimo entuzijazmu na strani Evropske komisije kakav dugo nije viđen. Ja, pošto se dugo ovim bavim, čini mi se da od tamo 2011. 12. početka pregovora nismo vidjeli ni ovoliki podsticaj, ni angažman, ni svakodnevni rad i komunikaciju na tome da se zadaci ispune kako bi se taj izvještaj o ispunjenim privremenim mjerilima i dobio. Međutim, na drugoj strani, mene ne iznenađuje danas ova poruka o tome da neće sva mjerila moći da se ispune. Mi pokušavamo javnosti već mjesecima da objasnimo da stvar nije završena izborom sudija ili vrhovnog državnog tužioca, nego da u više od jedne trećine prelaznih mjerila nama je dijagnoza bila nije ispunjena u cijelosti ili uopšte nije ispunjena. Urađeno je dosta stvari koliko mi možemo da vidimo u ovom nekom kratkom periodu. Međutim, mene brine da su stvari koje su rađene brzo nisu nužno urađene na kvalitetan način i tu posebno zabrinjavaju najvažniji pravosudni antikorupcijski zakon i dvije strategije iz ove oblasti. Ono što je bilo u nacrtima i na javnim raspravama je ispod nivoa kvaliteta koji se traži. Strategije su nisu zagledane u budućnost, nisu ambiciozne i uopšte ne obećavaju da riješe ogromne nagomilane probleme, recimo u pravosuđu koje mi imamo. One se šalju u Evropskoj komisiji prije nego što se dobije izvještaj sa javnih rasprava. Za javnu raspravu o strategiji reforme pravosuđa već smo vidjeli, ja sam pogledala taj izvještaj, odbijeni su gotovo svi suštinski reformski predlozi. Tako da ja nisam skroz sigurna da ćemo mi dobiti izvještaj o ispunjenim mjerilima samo na osnovu kvantiteta i na osnovu predaje bilo kakvih zakona, dokumenata, izvještaja, nego da ćemo biti pitani za kvalitet. A važnije od tog dokumenta je da to ostaju zakoni koje mi treba da primjenjujemo, koji su suštinski za našu vladavinu prava. Ne bih voljela da ovo zvuči kao ometanje procesa evropske integracije. Ja vjerujem da je Crna Gora toliko bolja od regiona i da mi zaslužujemo da dobijemo završna mjerila, ali isto tako vjerujem da ove stvari radije treba pretočiti u završna mjerila i ostaviti nam nekakav racionalni vremenski okvir da to uradimo kako treba, nego sad pro forme štrikirati. Već smo mi to gledali. Već smo mi dosta štrikirali rubrika za koje se ispostavilo da ih nismo uradili kako treba i da se na te zadatke moramo vraćati. Vratit ćemo se sada i situaciji u Šavniku. Tamo i dalje sve konfuzno. Izborni ciklus iz 2022. kao što znamo nije završen. Dakle, nema osnova za održavanje izbora niti za uvođenje prinudne uprave, odnosno tog odbora povjerenika. Gospođo Kovačević, ko bi po vama sada trebalo u ovoj konfuznoj situaciji da napravi taj prvi razuman korak, da se nešto tu konačno riješi? Kao što ste rekli, traje dugo i traje konfuzno. Ja ću biti još slobodnija da kažem da je neko planirao šta sve pogrešno treba da se uradi. Teško da bi u jednoj seriji sve ovo bilo izvedeno. Dakle, od izbornog turizma i preseljavanja birača, nasilja na biračkim mjestima, odbijanja izborne administracije da radi svoj posao, niza neustavnih ideja kako riješiti situaciju, pa do ovog zadnjeg dvostrukog razrješenja koje predsjednik ne cijeni da je dovoljno za raspisivanje izbora. Mi smo jako puno o ovome razmišljali. Postoje dva puta. Jedan je
O jednom se stalno govori, ali on očigledno u ovoj političkoj realnosti ne može da se dogodi, a to je da se dogode izbori na ova dva biračka mjesta. Ali ponavljajući taj zahtjev, ne dobijamo ništa, jer je očigledno da to je moglo da se uradi, uradilo bi se do sad. Mi smo počeli da iskomunicirali javno sa svim zainteresovanim akterima drugu mogućnost, a ona bi bila da neko od učesnika izbora ili svi zajedno u Šavniku podnese prigovor Državnoj izbornoj komisiji tražeći poništavanje izbora. Ona bi to morala odbiti jer nema to ovlašćenje, ali Ustavni sud ima ovlašćenje i mogućnost da poništi izbore u cjelini ukoliko su se desile neregularnosti koje su bitno uticale na rezultat. Mi vjerujemo da ima jako puno argumenata da su ovi izbori neregularni. Između ostalog, oni traju godinu i pol dana. Ovi građani koji bi danas glasali su u drugom vremenu. Politička scena je drugačija. Jednostavno je potpuno bespredmetno tretirati ovo kao cjelovit izborni proces, a onda govoriti o svim nepravilnostima u vezi sa biračkim spiskom, u vezi sa nizom krivičnih postupaka. Već su, mislim, i neke presude bile zbog ometanja glasanja. A političke partije bi trebale da malo se vrate na nekakve osnovne postulate demokratije. Izbori ne postoje zbog političkih partija i ne pripadaju njima. Izbori pripadaju građanima. Građani Šavnika su spriječeni da izaberu svoje lokalne predstavnike i mislim da prioritet treba da bude da se njima to omogući. Dakle, da malo manje presuđujemo svi. Svi smo skloni da kažemo zakonito, nezakonito, opravdano, neopravdano. Izabrali smo Ustavni sud, strašno smo se time hvalili, dobit ćemo i bar, pa onda da oni odluče i da probaju da urade ono zbog čega postoje. I da se malo više, zapravo ne malo više, nego da se u prvi plan postave građani. Tako je, koji su, niko ne misli o tome, znači, nego je ovo sve sad djeluje kao jedan, i ovo novije između opštinska odluka ili vladina odluka, to je zapravo takmičenje u tome ko će vršiti vlast, odnosno upravljati javnim resursima u toku izbora. I to je ona institucionalna prednost koja nam se spočitava s pravom u međunarodnim izvještajima i to je jedno potpuno neskriveno takmičenje koje potpuno zanemaruje činjenicu da ti ljudi koji tamo žive ne mogu da ostvare svoja osnovna građanska prava. Čuli smo i najavu Demokratske partije socijalista da će izaći iz odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu ako vlada ne povuče tu odluku o uvođenju prinudne uprave. Kakve bi sad to posljedice i novi neki obrt u čitavoj situaciji mogao da donese? Ajde da kažem da postoje tu dvije stvari. Mi smo se već izjasnili o ovoj odluci vladinoj uvođenju prinudne uprave i vjerujemo da ima prostora da se preispita da li je opština Šavnik mogla da uradi nešto više od onoga što su uradili, a to je da smijeni opštinsku izbornu komisiju i izabere novu. I da li je uopšte vlada imala osnovu da uvodi prinudnu upravu. Međutim, na drugoj strani ja moram da kažem da nemam razumijevanje za ovaj zahtjev opozicije, iako razumijem i nezadovoljstvo i sve, ali ja moram da podsjetim da reforma izbornog zakonodavstva je uvijek bila u drugom planu i trpjela to što su se dogovori i kompromisi dešavali oko nekih drugih stvari za koje ja duboko vjerujem da su periferne u odnosu na ovo što je osnova demokratije, legitimitete i kredibilitete svih institucija. Pa recimo 2011. Ćemo se sjetiti da je uslov opozicije nije bila temeljna izborna reforma, nego su podigli ruke za izborni zakon nakon sporazuma o tome kako će se zvati jezik, maternji jezik kao nastavni predmet. Pa je onda recimo ovi bojkoti i napuštanja 2019. su demokrate napustile izbornu reformu zbog usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. I sad je ovo novi povod da se opet to nešto što čega nema ničega drugog, žrtvuje zbog nekog, ja vjerujem, vrlo privremenog, vrlo partikularnog interesa. K tome, u ovoj konkretnoj situaciji, ako ne izmenimo izborni zakon, ako ne riješimo ove stvari koje se tiču održavanja lokalnih izbora u jednom danu, centralizacije izborne administracije, pa mi možemo imati Šavnik na svakom koraku. Nama će svi lokalni izbori biti Šavnik. Ovo je prosto moment u kom vjerujem nadam se prosto da je to prijetnja, nadam se razumijevanju i na nivou vlade, nadam se spremnosti za kompromis. Bila bi ogromna šteta da ovaj proces trpi zbog toga i bili bi odgovorni svi.
Tako je. A vi ste dio odbora za Centar za demokratsku tranziciju, dio odbora za sveobuhvatnu reformu. Kako vam se uopšte čini atmosfera tamo? Da li će doći do nekog saglasja ako umeđu vremenu izuzmemo ovu najavu DPS-a da bi mogli da izađu iz odbora? Održana je jedna sjednica na kojoj je prisustvovao naš predstavnik od kad su izabrani ovi članovi iz NVO-a i iz akademske zajednice. I ona je bila takva, atmosfera je bila dobra dok se nije došlo do pitanja Šavnik. Nama se čini da postoji volja, makar kod nekih subjekata, da se stvari urade ovoga puta. Mislim da postoji razumijevanje kod većine političkih aktera da je zaista zrelo. Dakle, mi smo ovaj zakon posljednji put mijenjali prije 10 godina. On je napisan 98. godine. On je u raznim izmjenama, uništen, iskidan, vrijeme ga je pregazilo u svakom smislu. Sva što se promijenilo, otkrili smo brojne probleme. Moglo bi da bude volje i želje, međutim, teško će ići sa stvarima gdje ćemo se ucjenjivati oko ovoga. I ja razumijem da opoziciji više nije preostalo tako mnogo stvari za koje je potrebna dvotrećinska većina. Oni nemaju baš puno argumenata. S druge strane, vlada pokazuje jedno vrlo nerazumijevanje i za propusnost predloga opozicije i smatra da je uključivanje opozicije zapravo povećavanje vladajuće koalicije, uopšte ne razumijevajući da je opozicija sastavni dio demokratije. Tako da ja to razumijem, ali šteta bi bilo da se ova prilika propusti za sve nas, za sve buduće izbore, nezavisno ko će upravljati ovom zemljom u narednim godinama. Dobro, da se okrenemo malo opštinama koje očekuju izbori. To su Andrijevici i Budva i tamo će se to glasati po starom izbornom sistemu. I sad MUP je najavio prije dan, dva, formiranje komisije i timova koji će pratiti lokalne izbore. Kako bi zapravo to trebalo da izgleda u praksi? Ko su ljudi koji treba da budu u tim komisijama da opet bude nekakvog povjerenja? Ja odmah da vam kažem, znam onoliko koliko znate vi, koliko znaju građani iz onoga što je MUP u saopštenju za medije, mislim, informisao javnost. Generalno, to je dobra ideja i dio stvari može da se popravi proaktivnim djelovanjem Ministarstva unutrašnjih poslova i tu u prvom redu mislim na teme koje se tiču biračkog spiska. Dakle, da podsjetim, problem sa Šavnikom se dogodio nakon što je odlukom Ustavnog suda ukinuta odredba prema kojoj ste morali živjeti 6 mjeseci u jednoj opštini da biste u njoj glasili. Ta odluka Ustavnog suda je opravdana jer u skladu sa slobodom kretanja ljudima mora biti dozvoljeno da se presele gdje žele. Gdje nastaje problem kad se ljudi ne presele zaista, nego fiktivno, jeli promijene prebivalište kako bi negdje glasili. Dakle, uloga MUP-a može da bude značajna u tom dijelu fiktivne promjene prebivališta. Međutim, ja moram da naglasim da i dalje zakonska rješenja su loše i oni imaju brojna ograničenja u tome. Dakle, oni trenutno nemaju baš uvijek dovoljno pravnih, proceduralnih mehanizama da urade. Ono što meni i mama možda djeluje zdravorazumski, prosto to sve mora biti negdje u nekom zakonu. Tako da je dobro da se te komisije osnovale. Nadam se da će da se bave administracijom, o javnom upravnim poslovima, a ne da treniraju strogoću. Ja bih izdvojila dobre primjere, mi smo to hvalili, ali toga, nažalost, nije bilo u posljednjih nekoliko izbornih ciklusa sa tijelom koje je na nivou MUP-a formirano za praćenje, kontrolu, analizu biračkog spiska, gdje smo provjeravali njegovu tačnost, postavljali pitanje, radili uparivanje. Od te prakse se odustalo. Ona je povećavala transparentnost, povećavala je povjerenje, pa bi moj savjet bio za nadam se da nas slušaju, da vrate tu praksu i da ovo iskoriste zapravo da povećaju povjerenje građana, ne da produbljuju već ogromno nepovjerenje koje se s pravom dešava, odnosno na politička dešavanja. Imamo li vremena za to? Imamo vrlo malo vremena, ali ja mislim da i Andrijevica i Budva su spremne. Tu traje već dugo kriza i te opštine su, čini mi se, i građani jedva dočekali da izađu na izbore. I sad ovako, kad podvučemo crtu ispod svih društveno-političkih okolnosti koje živimo, da li mislite da je taj Ibar u junu pozitivan
ipak moguće? Pošto ne zavisi sve od nas, zabluda je nije to baš samo test u kome vi nešto uradite i budete ocijenjeni. Iako bih ja željela da bude, iako se često predstavlja da je tako, nije tako, zavisi od mnoštva i političkih okolnosti u Evropi i globalnih, i političke okolnosti su takve da nama idu u korist. I meni je to kao građanki Crne Gore koja se cijelog svog aktivnog života zalaže za to, to je jako važno. Međutim, mislim da je jako opasno uvjerenje da samo zbog toga što smo mi mali, što smo mali problem, što smo bolji od najgorih, da je to dovoljno da mi dobijemo taj prolaz. Tako da, i opet kažem, ta je greška napravljena više puta. Vi i ja smo je gledali u poslu kojim se bavimo, kad je to uzeto, ok, radit ćemo samo za prelaznu, ponudit ćemo samo goli minimum i nama će se vječito gledati kroz prste. Ja se brinem da se ne napravi takva greška. Ja mislim da državne institucije trebaju da urade sve od sebe, da daju najkvalitetniji proizvod. Već sam rekla, nisam sigurna da se to radi. Na kraju krajeva, Ibar ako dođe, on će biti jedna lijepa politička poruka. Ona će nas odvojiti malo od ostatka regiona. Omogućit će nam se da zatvorimo par poglavlja do kraja godine. Mislim da su preoptimistične najave od 10 i 12. Ja ne vjerujem da mislim da su jedno ili dva maksimum. Ali što se tiče vladavine prava, mi ćemo biti u bukvalno istoj situaciji. A to je ona situacija, ne znam, iz godišnjeg izvještaja Evropske komisije, da imamo korupciju i organizovani kriminal, duboko infiltriranu u najviše državne institucije, uključujući pravosuđe, tužilaštvo, policiju. Da imamo, mi smo zemlja, znate, koja ne može da realizuje redovne izbore na svakom dijelu svoje teritorije. To zvuči abstraktno. Tako je, ali mi smo se nekad, to je nekad, znate, kad odete u neku stranu zemlju pa radite neku ocjenu, prvo pitanje vam je da li ta zemlja može da primjenjuje svoj suverenitet na svakom dijelu svoje teritorije. Ako je odgovor ne, to je crvena zona. Ova zemlja je u toj zoni, ovo je sve vladavina prava, izbori su vladavina prava. Sa Ibarom u junu možemo imati podstrek koji bi bio značajan, ali i sa Ibarom i sa bez njega nama ostaju ovi problemi koji se ne rješavaju preko noći, koji se ne rješavaju partijskim glasanjem za jednog, dva ili pet ljudi i ne rješavaju se nekakvim brzinskim pisanjem zakona za dvije sedmice, pa za dvije godine onda shvatimo aha, ovo ne radi jer nikad nije ni valjalo. Gospođo Kovačević, hvala vam puno što ste svoje vrijeme izdvojili za 24 sata. Hvala vam na pozivu. Više državno tužiloštvo odredilo je nakon saslušanja zadržavanje Vanji Burda, državljaninu Bosne i Hercegovine, zbog saučesništva u ubistvu 29-godišnjeg Radovana Markovića. Burda i Haris Kočan iz Berana uhapšeni su u četvrtak, dan nakon što je u mjestu Meterizi ubijen Markovića, policija pronašla zapaljeni auto. Iz policije je saopšteno da je auto pripadalo ubijenom Markoviću, te da je on sa osumnjičenim Kočanom i trećom osobom planirao izvršenje teškog krivičnog djela na štetu jednog ili više članova suprotstavljene kriminalne grupe. Advokatu Dimitriju Dapčeviću određen je pritvor do 30 dana zbog sumnje da je povezan sa pranjem 2,6 miliona eura. Tako je odlučio sudija za istragu Višeg suda Goran Šćepanović. Podsjetimo, Dapčević je uhapšen u srijedu po nalogu specijalnog državnog tužilaštva zbog sumnje da je počinio krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i pranje novca. Nova optužnica specijalnog državnog tužilaštva protiv navodnog vođe kavačkog klana Radoja Zvicara i još 12 osumnjičenih za šverc više od 5 tona kokaina, među kojima je i predsjednik opštine Budva Milo Božović. Droga je prema optužnici SDT-a krijumčarena iz Južne Amerike ka državama Zapadne Evrope i Crnoj Gori od novembra 2019. do marta 2021. Predloženo je da se okrivljenima koji su u bjekstvu, a za kojima su raspisane međunarodne potjernice, sudi u odsustvu.
Uhapšen je 17-godišnjak zbog pokušaja ubistva. Iz policije je saopšteno da je mladić uhapšen nakon incidenta koji se u četvrtak veče dogodio u Tuzima, kada su se dva maloljetnika prvo verbalno pa fizički sukobila, nakon čega je uhapšeni 17-godišnjak nožem ranio drugog mladića u predjelu grudnog koša. Više javno tužilaštvo u Zaječaru odredilo je zadržavanje dvojici radnika vodovoda u Boru zbog sumnje da su ubili dvogodišnju Danku Ilić. Potraga za njenim tijelom i dalje traje. Na licu mjesta su vozila mehanizacije, policajci, vatrogasna služba. Policija kontroliše saobraćaj i ne dozvoljava prilaz mjestima na kojima traje potraga. Tragični slučaj malene Danke u Crnoj Gori pokrenuo je inicijativu za što hitnije uvođenje Amber Alert sistema kojim se upozorava javnost u slučaju nestanka djece. Ovaj sistem postoji od 1996. godine, napravljen je u Sjedinjenim državama i nosi ime po Amber Hageman, djevojčici iz Teksasa koja je oteta i ubijena. Tragičan slučaj Danke Ilić alarm je crnogorskoj javnosti za uvođenje Amber Alerta. Ovakav sistem unaprijedio bi kompletnu potragu i reagovanje prilikom prijave nestanka lica. Ja se iskreno nadam da će u Crnoj Gori da će se pronaći ljudi koji će jednostavno preuzeti odgovornost za uvođenje jednog ovakvog sistema. I ono što mogu da naglasim da je sindikat Ministarstvo unutrašnjih poslova i ja da smo zatražili sastanak sa resornim ministrom vezano za uvođenje ovog sistema kod nas i uskoro očekujemo odgovor, tako da iskreno se nadam nekom pozitivnom ishodu oko kompletne ove inicijative za uvođenje Amber Alert sistema. U slučaju nestanka djeteta, informacija se širi putem SMS-a, interneta, na televiziji, radiju, bilbordima, kako bi doprla do što više ljudi. Glavna prednost ovog sistema je ta što vi u rekordnom roku dobijete ogroman broj očiju koji traže nestalu osobu. Jer vi ćete da dobijete u roku od sat vremena milion očiju koja će 500.000 ljudi koji će da traže to dijete. A ukoliko ostanemo i dalje na da kažem, standardnim procedurama potrage, to je par hiljada policajaca. Jasno vam je koja je razlika u pitanju. Amber Alert spasio je živote mnogih mališana, no i ovaj sistem ima svoje prednosti, ima i mane. Ono što je ovdje jako važno i to vidimo u naročito onim slučajima koji su se tragično završili, dakle on nije podoban u onim situacijama kada bi objavljivanje, recimo naročito neselektivnih informacija, moglo da ugrozi život djeteta. I to je ključna stvar. U Crnoj Gori ne postoji zakon o proceduri i postupanju nadležnih organa i policije u slučaju nestanka. Već od trenutka prijave počinje potraga za nestalim licem. Problem jeste što ta materija, rekao bih, nije dovoljno definisana. Mi imamo tih par odredbi, jer kao što sam rekao, zakon o unutrašnjim poslovima, zakonik o krivičnom postupku se primjenjuje, odnosno policija bi trebala primjenjuje kada postoje neke okolnosti koje ukazuju da je nestanak nekog lica posljedica krivičnog dijela. Naravno i zakon o unutrašnjim poslovima propisuje u slučaju nestanih lica određene radnje, ali vrlo malo je to, na primjer, da policija može objaviti fotografiju nestalog lica. Tokom prethodne godine Ministarstvu unutrašnjih poslova prijavljeno je 59 slučajeva nestalih maloljetnika, dok za prethodnih 6 godina 401 slučaj nestale djece. Svi maloljetnici koji su bili prijavljeni kao nestali pronađeni su i nijesu bili žrtve otmice. Nekoliko stotina građana Sarajeva učestvovalo je u šetnji kroz centar grada povodom godišnjice početka opsade glavnog grada Bosne i Hercegovine. Duž cijele rute je postavljeno 11.541 doniranih cipela koje simbolizuju ubijene građane opkoljenog Sarajeva. Postavljene su informacije o tome kako se živjelo u opkoljenom Sarajevu. Projekat Stazom sjećanja 11.541 organizovao je Memorijalni centar Sarajevo u saradnji sa gradom Sarajevo kao sjećanje na najdužu opsadu jednog grada u istoriji modernog ratovanja tokom koje je ubijeno više od 11.000 građana Sarajeva.
Na Kosovu je počeo popis stanovništva, domaćinstava i stanova prvi od 2011. godine. Agencija za statistiku Kosova objavila je da će od 5. do 10. aprila zaposleni obilaziti domove većeg broja građana kako bi podijelili materijale poput letaka, informativnih pisama i obavještenja o registarskim područjima. Generalni upis bi trebalo da počne 10. aprila. Iz više opština na Kosovu upućene su kritike da proces nije bio dobro pripremljen. Srpska lista, najveća partija Srba na Kosovu koja ima podršku Beograda, saopštila je da pripadnici srpske zajednice neće učestvovati na popisu. Mi smo uradili sve što je bilo potrebno što se tiče zakona i naših procedura. Sad ovo neće biti jedan događaj koji se odvija samo u jednom danu. Biće ukupno negde 6 nedelja, ako se ne varam, za registraciju, za popis stanovništva. I ja još jednom pozivam sve srpske građane Republike Kosova, građane srpske zajednice ovde koji žive ne samo na severnom delu Mitrovice, nego bilo gdje na Kosovu, da se što više odazivaju i da se registruju, jer kad mi pravimo naše planove za subvencije, za investicije, za radove, za obrazovanje, za zdravlje građana, za zdravstveni sistem, treba da imamo kao u ogledalo što bolje skanirano stanje stanovništva. Zato to će se odraziti i na budžet koji će biti alociran. Milorad Dodik uručio odlikovanje Orden Republike Srpske na ogrlici premijeru Mađarske Viktoru Orbanu, koji je posjetio Banja Luku. Predsjednik tog bosansko-hercegovačkog entiteta, koji je odranije pod sankcijama Sjedinjenih država i Velike Britanije zbog antidržavnog djelovanja u BiH, odlikovao je Orbana na ovogodišnjoj proslavi 9. januara, neustavnog dana Republike Srpske, kojoj mađarski premijer tada nije prisustvovao. Orban je jedan od ključnih saveznika proruski orijentisanog predsjednika RS-a, a isto odlikovanje Dodik je dodijelio i Vladimiru Putinu, predsjedniku Rusije, 8. januara prošle godine, u jeku ruske agresije na Ukrajinu. Mi ćemo nastaviti politikom neuvođenja sankcija Ruskoj federaciji i nećemo dati tu saglasnost na nivou Bosne i Hercegovine da se to uradi. To naravno košta i to vidimo kroz sankcije koje uvode Sjedinjene Američke Države, ali to ne znači, mi smatramo da ovo je jedan istorijski bljesak i trenutak i da naši dugoročni odnosi i naša budućnost mora da se bazira na drugim postulatima, a ne trenutnim simpatijama ili moranjima. Posle dugih rasprava odlučili smo da damo 50 milijardi evra Ukrajincima u narednim godinama. 50 milijardi evra. A pričamo da nemamo novca, ali evo nekako smo ga ipak pronašli. Vojska Izraela preuzela je odgovornost za ubistvo 7 humanitarnih radnika nevladine organizacije Svjetska centralna kuhinja. Ranije iz Kancelarije Ujedinjenih nacija za ljudska prava saopšteno da bi napadi na ljude uključene u humanitarnu pomoć mogli da predstavljaju ratne zločine. Istovremeno, Izrael najavljuje i otvaranje novih ruta za isporuke humanitarne pomoći u teško ugroženi pojas Gaze, u kojem se stanovništvo, pored svakodnevnog granatiranja, suočava i sa glađu. Izraelska vojska otpustila je dvojicu visoko rangiranih oficira zbog napada u kojem je ubijeno 7 humanitarnih radnika u Gazi i preuzela odgovornost za taj napad. Izraelske odbrambene snage u četvrtak kasno naveče grupi međunarodnih novinara su saopštile da su operateri dronova zamijenili humanitarnog radnika koji je nosio torbu sa naoružanim militantima i potom gađali vozilo centralne svjetske kuhinje. Vojska je, kako javljaju međunarodni mediji, navela da su se dogodila 3 velika propusta, uključujući to da plan koordinacije dogovoren između humanitarne organizacije i izraelske vojske nije podijeljen na operativni nivo. Malo prije priznanje da su odgovorni za napad na humanitarni konvoj, vlasti Izraela su najavile otvaranje novih ruta za isporuku humanitarne pomoći Gazi.
Pozdravljamo korake koje je najavio Izrael. Otvaranjem Ereza kao novog prelaza i Luke Ašod za dopremanje pomoći, kao i povećan priliv pomoći iz Jordana. Ovo su pozitivni pomaci. Pravi test će biti rezultati i vidjet ćemo u narednim danima i sedmicama da li će neophodna pomoć stići do ljudi kojima je potrebna, kao i da li će humanitarni radnici moći isporučivati pomoć bezbjedno. Sve ćemo mjeriti prema rezultatima. Otvaranju novog humanitarnog koridora prethodio je ultimativni razgovor američkog predsjednika Joe Bidena i izraelskog premijera Benjamina Netanjahua, nakon kojeg je predsjednik Sjedinjenih Država kazao da će u budućnosti američka podrška Izraelu zavisiti od koraka koje će ta država preduzeti da zaštiti civile i humanitarne radnike. Kancelarija Ujedinjenih nacija za ljudska prava usvojila je rezoluciju kojom poziva države da prestanu da prodaju ili isporučuju oružje Izraelu. Rezolucijom je predviđeno da Izrael može odgovarati za ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i osuđuje se izgladnjivanje stanovništva u pojasu Gaze. Glasali smo za ovu rezoluciju. Finska poziva Izrael da se pridržava cijelog raspona međunarodnog humanitarnog prava i pravno obavezujućih naredbi koje je izdao Međunarodni sud pravde, uključujući nalog izdat 28. marta zbog pogoršanja uslova života s kojim se suočavaju Palestinci u Gazi, glađu i izgladnjivanjem. Za rezoluciju je glasalo 28 država, 6 je bilo protiv, a 13 je bilo suzdržano. Glasovi zapadnih saveznika bili su podijeljeni. Sjedinjene Države i Njemačka bile su protiv. Rezolucijom nije osuđeno djelovanje militantnog pokreta Hamas. Sjedinjene Države su odlučne u namjeri da Gazi pomognu u spašavanju života kako bi se podstaklo okončanje sukoba, donijele trajno, pravedno i stabilno rješenje za ove dvije države. Nažalost, nacrt rezolucije L30 ne čini ništa za postizanje tih ciljeva. Žalimo što moramo pozvati i druge države članice da nam se pridruže u glasanju protiv. Izraelski premijer Netanjahu saopštio je da će dozvoliti privremene isporuke humanitarne pomoći preko svoje granice sa sjevernim dijelom pojasa Gaze, ističući da je to neophodno za osiguranje nastavka borbi i postizanje ciljeva rata. Zemljotres je čine 4,8 stepeni po Richteru pogodio je sjeveroistočne američke države New Jersey i New York, saopštio je Geološki institut Sjedinjenih Američkih Država. Epicentar zemljotresa, koji se dogodio oko 10 sati i 20 minuta po lokalnom vremenu, bio je u blizinu New Jersey-a, napisala je guvernerka New Yorka Kathy Hochul na društvenoj mreži X. Ona je navela da njen tim procjenjuje eventualne posljedice i štetu koja je mogla nastati. Za sada nema izvještaja o šteti i eventualnim žrtvama. Vraćamo se aktuelnostima iz Crne Gore. Nezavisni sindikat radnika kliničkog centra poziva vladu i Ministarstvo zdravlja da se uključe u rješavanje problema, kako su saopštili, niskih koeficijenata srednjem medicinskom kadru, ali i nekim visokoškolcima zaposlenim u kliničkom centru. Smatraju da su diskriminisani u odnosu na druge dijelove crnogorske javne uprave. Kažu da ukoliko se vlada ne pozabavi tim problemom, moglo bi doći do novog odlaska radnika iz crnogorskog zdravstvenog sistema. Medicinske sestre, tehničari, fizioterapeuti, ali i drugi zaposleni u kliničkom centru Crne Gore diskriminisani su zbog niskih koeficijenata zarada. To su naveli predstavnici Nezavisnog sindikata radnika kliničkog centra Crne Gore. Smatraju da je vrijeme da se taj problem riješi. To više ne može tako. Još 15. jula 2022. godine smo Ministarstvu zdravlja uputili zahtjev za formiranje radne grupe za rad na izmjenama granskog kolektivnog ugovora za zdravstvenu djelatnost, kako bi se po svim pitanjima usaglasili stavovi i postigla najpravednija rješenja. Prodanović ukazuje na to da kadar sa srednjom školom obavlja složene radne zadatke u kliničkom centru i da je diskriminisan u odnosu na druge u sistemu javne uprave. Medicinska sestra, primjera radi, koja radi u urgentnom centru u intenzivnoj njezi, ima koeficijent 6,95, dok zaposleni sa srednjom stručnom spremom u javnoj upravi, policiji, pravosuđu, prosvjeti, lokalnoj samoupravi imaju koeficijent 7,30.
U proteklom periodu u Crnoj Gori došlo je do promjene visine zarada i penzija. Miljan Vujović, potpredsjednik sindikata, smatra da su plate zdravstvenim radnicima ostale male. To je plata, znači osnovna plata od nekih 570-580 eura. Obzirom da su podignute minimalne penzije i svako minimalno davanje u ovoj državi je trenutno 450 eura, to spada u grupu jako niskih zarada, a znamo da naše kolege rade ozbiljne poslove. Vladu i resorno ministarstvo pozivaju na dogovor, a imaju i rješenje uz pomoć kojih bi se moglo doći do balansiranih koeficijenata. Mi u kliničkom centru imamo akt o procjeni rizika, tu su procijenjena radna mjesta. Znači, možda prema tom aktu radi neki novi granski kolektivni ugovor gdje su mjesta, na primjer, u zonama zračenja i jednostavno ne može da bude isti koeficijent nekome ko radi na šalter i nekome ko radi u zoni zračenja. Neke nelogičnosti se moraju ispraviti. Ukoliko se ova situacija ne riješi, zdravstveni sistem Crne Gore može biti u problemu. Javno zdravstvo nije profitabilna djelatnost, ali privatno zdravstvo jest. I znači svako ko i ole vrijedi će preći i prolaze kod privatnika. Predstavnici sindikata su na posljednjoj skupštini održanoj u martu izrazili nezadovoljstvo zbog zarada, pa su tražili od rukovodstva sindikalne organizacije da se uključi u rješavanje ovih pitanja. Ministar zdravlja Vojislav Šimun početkom marta potpisao je sa predstavnicima sindikata zdravstva sporazum o stimulativnom uvećanju zarada od 10% srednjem medicinskom kadru koji nije imao priliku za dodatnim vidom zarade po osnovu dopunskog ili prekovremenog rada, te stoga imao najniža primanja. Crna Gora je u vrhu liste najvećih potrošača antibiotika. Samim tim i zabrinjavajuće su brojke o visokoj stopi otpornosti na njih. Iako građani tvrde da antibiotike koriste samo kad moraju, uz savjet ljekara, stručnjaci ipak upozoravaju da i nije baš tako. Ministarstvo zdravlja i Svjetska zdravstvena organizacija imaju plan kako se situacija može popraviti. Od viška čini se glava i tekako može da boli. Prekomjerna upotreba antibiotika predstavlja jedan od najvećih zdravstvenih problema, upozoravaju stručnjaci. Dok struka upozorava da zbog pretjerane upotrebe lijekova oni postaju neefikasni, građani kažu da antibiotike koriste tek kada se posavjetuju sa ljekarom. Ja se savjetujem sa ljekarima. Ja sam obavezna, jer sam šećeraš, operisana kukovima, pritisak, sve što ima. I moram da koristim terapiju. Antibiotike ne daju na slobodno. Nema apoteke koje će ti dati bez lekarskog recepta. Znači, ako se koriste, koriste se uz recept po preporuci lekara. Samo isključivo uz recept. U 100% slučajeva, jer ne radim to na svoju ruku nikad. Niti uzijem antibiotike, niti sredstva uzimam za svoju ruku. Jedino to što uzimam, to su sredstva za hipertenziju, toga se redovno pridržavam i to je to, ništa drugo. Iako građani kažu da se pridržavaju savjeta ljekara, javno zdravlje je ugroženo rezistencijom na antibiotike. Zbog toga se Crna Gora priključila globalnim naporima za kontrolu imunosti. Zabrinjavajući su, kaže ministar zdravlja Vojislav Šimun, podaci smrtnosti od posljedica rezistencije. Procjenjuje se da godišnje oko 700.000 ljudi umire od posljedica infekcija izazvanih rezistentnim bakterijama, a prognoze su vrlo sumorne ukoliko ne uložimo napor u suzbijanju rezistencije ili ti napori ne budu dovoljno efikasni. U tom slučaju smrtnost od infekcija izazvanih rezistentnim bakterijama bi 2050. godine mogla prevazići i smrtnost od malignih bolesti. U okviru napora kako bi se suzbila rezistencija, resorno ministarstvo u saradnji sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom uradilo je i prvu nacionalnu studiju prevalencije bolničkih infekcija i upotrebe antibiotika u bolnicama. U tome je učestvovalo 10 zdravstvenih ustanova iz cijele Crne Gore.
U tim bolnicama u toku studije hospitalizovano je bilo 1021 pacijent, od čega evo kao ovdje možete da vidite, znači u tercijalnoj ustanovi u tom trenutku je učestvovalo 420 pacijenata u studiji, znači to je 41%, na sekundarnom nivou je bilo 478 hospitalizovanih pacijenata, to je 47% i u specijalnim bolnicama tada je bilo hospitalizovano 131 pacijent, odnosno 12% od ukupne anketnih hospitalizovanih pacijenata. U junu mesecu kad je rađena studija prevalencije, 30 pacijenata imalo je jednu bolničku infekciju, a 4 pacijenta imalo po dve bolničke infekcije, tako da je prevalencija pacijenata sa najmanje jednom bolničkom infekcijom iznosila 3,3%. Od 100 pacijenata nešto više od 3, skoro 4 je imalo jednu bolničku infekciju, a ukupna prevalencija iznosila je 3,7. No, nema samo Crna Gora problem sa prekomjernom upotrebom antibiotika i bolničkim infekcijama. I Svjetske zdravstvene organizacije tvrde da ni jedna bolnica nije imuna na to, te da je to jedan od ozbiljnijih problema na globalnom nivou. Naime, naši podaci kažu da na 100 hospitalizovanih, 7 pacijenata u zemljama visokog nivoa razvoja, odnosno 15 pacijenata u zemljama niskog i srednjeg nivoa razvoja, dobije neku infekciju koja je povezana sa pružanjem zdravstvene zaštite. U prosjeku, 1 na 10 inficiranih pacijenata umre upravo zbog takvog tipa infekcije. Jedino zajedničkim naporima može se, kažu stručnjaci, doći do bolje kontrole otpornosti bakterija na antibiotike, a to znači i bolji kvalitet zdravstvene zaštite i veća bezbjednost pacijenata. Svjetski gitarista Miloš Karadaglić održat će sutra u Crnogorskom narodnom pozorištu koncert sa mladim talentima Petrom Radulović i Kostom Popović. Oni su dobitnici stipendije fondacije koja nosi Karadaglićevo ime. Društvo će im praviti gudački ansambl Crnogorskog simfonijskog orkestra pod dirigentskom palicom Andreasa Otenzamera. Virtuoz na gitari, Miloš Karadaglić nastupit će u svom rodnom gradu gdje će prirediti gala koncert koji predstavlja spoj umjetnika svjetskog renomea i mladih talenata iz svijeta klasične muzike. Ovaj koncert je nešto što mi daje nevjerovatan osjećaj zahvalnosti prije svega u svakom smislu. U saradnji sa kolegama iz muzičkog centra, sa svojim prijateljem iz svijeta, Andreasom, koji će dirigovati koncertom, sa našim talentovanim mladim stipendistima koji su pokazali zaista nevjerovatan potencijal u svom radu i u koje ja duboko vjerujem da će doći do nekih velikih visina. U programu će se naći značajna dijela iz svjetske muzičke baštine, obuhvatajući različite epohe. Od baroka preko klasicizma i romantizma, sve do muzike 20. vijeka, a sve uz pratnju gudačkog ansambla Crnogorskog simfonijskog orkestra pod dirigentskom palicom austrijskog maestra Andreasa Otenzamera. Kad kažem da nam je pravo zadovoljstvo sarađivati sa našim čuvenim Milošem Karadaglićem, ovo je to izuzetan umetnik i osoba sa zavidnom karijerom, priznat i poznat ne samo kod nas, već i širom sveta, tako da zaista smo se radovali ovoj saradnji. Da je utisak koji stvara gitara nevjerovatno intiman, koji budi najdublje emocije u čovjeku, bio je ključan pri odabiru njegovog umjetničkog puta, kaže Karadaglić. Ispred tijela u krilu. Na jedan način gdje taj instrument postaje kao dio vas. I nije slučajno da je gitara najpopularniji muzički instrument u svijetu. Upravo zbog toga. Jer ljudski glas je najprirodniji instrument. A gitara i sve to što se dešava ovdje ispred nas, tim svojim zvukom i rezonancijom, postaje dio nas. Poruka koju ima za mlade umjetnike je da jasno slijede svoj put i budu jedinstveni u svemu što grade. Da vjeruju ono što rade, da vjeruju u svoj jedinstveni izraz, a ono što je uvijek najbitnije za svakog umjetnika je da nikad ne upoređuje sebe sa nekim drugim. Umjetnost to je jezik emocija,
a to je jezik koji svi razumijemo i to je nešto što nas sve hrani. Koncert će se održati 6. aprila na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta s početkom u 20 časova. Kako kaže Karadaglić, koncert je prilika za sve mlade umjetnike da ostvare svoje ambicije. Dobra muzika kao i dječje predstave, ali radiodrama biće dio jednog od najstarijih pozorišnih festivala u Crnoj Gori, Hercegnovske aprilske pozorišne svečanosti. Festival 29. po redu počinje 15. aprila pod sloganom Pozorište i muzika. Druga polovina aprila u Herceg-Novom je rezervisana za pozorište, i to za HAPS, koji ove godine pod sloganom Pozorište i muzika na daske koje život znače u Dvoranu Park dovodi čak 11 predstava. Sve počinje 15. aprila adaptacijom filma Neki to vole vruće u izvođenju Narodnog pozorišta Niš s ansamblom od 65 aktera. Neki to vole vruće je mjuzikl u kome glavnu ulogu igraju Dragana Mićalović, Uroš Milojević i Aleksandar Marinković, prvak Niškog pozorišta koji se i prihvatio adaptacije istoimenog filma i režije kojom se inače bavi uz osnovnu profesiju. U predstavi učestvuje veliki glumački ansambl, hor, orkestar i plesači. Uslijedit će predstave u produkciji poznatih pozorišta iz Srbije, Hrvatske i Slovenije, među kojima su Čehovljeva soba, Vidi kako Lokrom pere zube i kamerna opera Svadba, a zvanični program zaokružuje crnogorska predstava Jelena Savojska, koja je prethodnog mjeseca imala svoje premijerno igranje na Makado festivalu. Kad sam već imala sklopljenu priču i napravila projekat, ovo hoću da kažem da bi svi oni koji misle da je lako napraviti pozorišni komad, da se ne zavaravaju, ali da i ne odustaju, jer pozorišni komad, odnosno sam tekst, nalazi sve ostale. Tako da sam, da je moj tekst našao i reditelja Zorana Rakočevića, i Korife teatar, i Kids Budo Tomović, gdje su nas pozvali, gdje smo otvorili Makado festival, i Jelenu Đukić, koja je dobila prvu nagradu na tom festivalu. I oni su to sklopili upravo u ono što ja ne bih nikad uradila. U okviru ovogodišnjeg HAPS-a u pratećem programu će biti i tri predstave za djecu, ali i još jedna radiodrama Sat kapetana Štumbergera u produkciji Hercegnovskog pozorišta. Tekst je baziran na činjenicama o životu starog kapetana koji je Baošićima poklonio svoju kuću za muzej, ali je dobar dio i izmaštan. Radnja se dešava u posljednjoj noći života kapetana Miroslava Štumbergera, a da priču žive, sjajno pomažu glumci Dejan Đonović i Marina Vujović. Upravo radiodrame su bile forma koje su u godinama korone hercegnovskim aprilskim pozorišnim svečanostima obezbijedile kontinuitet 29-godišnjeg održavanja. Oštećena vodovodna cijev u krugu kliničkog centra zamijenjena i uspostavljeno je normalno vodosnadbivanje te zdravstvene ustanove. Zbog pucanja glavne vodovodne cijevi juče su obustavljene planirane operacije. Niko od pacijenata zbog prekida rada, kako navode iz kliničkog centra, nije bio ugrožen. Medicinsko osoblje danas završava sve operacije koje su juče odgođene. I sada je vrijeme da saznamo šta nam je to večeras pripremila ekipa emisije Na kraju dana. Dobroveče želimo našoj Jasni Zećirović. Slušam. Dobroveče, Milice. Vi ste u 24 sata prikazali najznačajnije vijesti za danas, a na kraju dana red je da vidimo i šta je bilo najzanimljivije. Zagolicat ćemo vam maštu kako biste ostali nakon 24 sata i reći da ćemo se između ostalog igrati malo sa slovom Z. Gledajte nas. Hvala Jasna Zećirović. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano i toplo, vjetar slab do umjeren promjenljiv, jutarnja temperatura od 3 do 12, najviša dnevna 26 stepeni. Uvaženi gledalci, toliko u 24 sata. Ostanite uz televiziju E za koji minut je na kraju dana. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.